Dobro veče, poštovani gledaoci, ovo su novosti Srpske radio televizije. Da čujemo najvažnije vijesti. Predsjednik i vlada Srbije obratit će se Evropskoj komisiji pismom povodom stava da se slučajevi Katalonije i Kosova ne mogu porediti. Da li za Evropsku uniju važi jedno međunarodno pravo ili postoji neko drugo međunarodno pravo koje važi za sve ostale države koje nisu članice Evropske unije, pita premijerka Ana Brnabić. Oni koji su imali ulogu u raspadu Jugoslavije i koji su priznali jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova, možda su shvatili da su otvorili Pandorinu kutiju koju će sada biti izuzetno teško zatvoriti, ocijenio je predsjednik Komiteta za međunarodne odnose Savjeta Ruske Federacije Konstantin Kosačev. Veliki protesti u Barceloni zbog grubog kršenja prava i sloboda tokom policijske akcije u sprečavanju održavanja referenduma u Kataloniji. Cio grad blokiran. Učestvuje više od 40 sindikata i udruženja, ne radi javni prevoz, škole, klinike i muzeji su zatvoreni. Priključili se i klubovi Španske fudbalske lige iz Katalonije. Izdate garancije vlade Srbije za puštanje na privremenu slobodu Ratka Mladića iz pritvora Haškog tribunala. Premijer Duško Marković najavio da će Demokratska partija socijalista uskoro izaći s predlogom u pravcu dijaloga. Nismo saglasni da se o ovom pitanju razgovara van parlamenta, mi smo za to da se razgovara u parlamentu, da u parlamentu razgovaramo o preporukama OEBS-a. To ne znači da opozicija treba da prekine bojkot rada parlamenta, kazao je Marković. Upravni odbor Univerziteta Crne Gore smijenio rektora Radmilu Vojvodić. Radi se o političkom nasilju vlade nad Univerzitetom Crne Gore kao institucijom, kazala Vojvodić. Broj žrtava napada u Las Vegasu povećan na 59. 527 ljudi je ranjeno, saopštio je šerif lokalne policije Joseph Lombardo. Predsjednik je vlade Srbije obratit će se Evropskoj komisiji pismom povodom stava da se slučajevi Katalonije i Kosova ne mogu porediti. U pismu će se tražiti odgovor na niz pitanja u vezi sa tim, a prije svega da li za Evropsku uniju važi jedno međunarodno pravo ili postoji neko drugo međunarodno pravo koje važi za sve ostale države koje nisu članice Evropske unije, kaže premijerka Srbije Ana Brnabić. Nije li valjda postoji jedno međunarodno pravo i neke norme i standardi koje valjda važe za sve države? Neverovatno je da Evropska komisija kaže da ovo nije ista stvar zato što su oni članovi Evropske unije. Koja je Evropska komisija i članice Evropske unije koje su priznale nezavisnost Kosova da kažu da za Srbiju ne važe ista pravila i da ne važe iste zakoni, da ne važe iste norme i ne važe isti standardi, ali neka nam oni tako kažu ili neka nam kažu da su tada, kada su priznali jednostranu proglašenu nezavisnost Kosova, u stvari pogrešili i da se izvinu i građanima, da se izvini i građanima Srbije i Republici Srbiji za to. Na primjeru Kosova je rečeno, mogući su jednostrani potezi i onda ćete zavisiti od naklonosti velikih sila. Tu nema međunarodnog prava, to je politika sile, poručuje šef srpske diplomatije Ivica Dačić. Ministar spoljnih poslova izjavio je da Priština nije podnijela zahtjev za prijem Kosova u UNESCO jer nisu sigurni da imaju dovoljnu podršku. Dačić je komentarisao i protest Hrvatske povodom podizanja spomenika Milanu Tepiću u Beogradu koji, kaže, djeluje besmisleno, tragikomično i suludo. Reakcije Evropske unije i zemalja članica na referendum u Kataloniji su jednoglasne. Zalažu se za ustavno jedinstvo Španije, kako je rekao francuski predsjednik Emmanuel Macron. Portparol Evropske komisije ističe da Kosovo i Katalonija ne mogu da se porede. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić ističe da je to jednostrani akt Katalonije kao što je bio i jednostrani akt Kosova. Oni su nas bombardovali zbog Kosova, pa neće oni sada da kažu mi smo pogrešili. Ali obiće se sve to njima o glavu. Meni je žao i nama je žao što je reč o Španiji, zato što je to naša prijateljska zemlja i mi podržavamo jedinstvo Španije. Ali je Pandorina kutija otvorena. Znači, na primjeru Kosova je rečeno, moguće su jednostrani potezi i moguće zavisit ćete onda od naklonosti velikih sila. To nema više međunarodnog prava. To je politika sila.
Ministar spoljnih poslova ne očekuje da će neka od 22 države članice Evropske unije koje su priznale nezavisnost Kosova sada promijeniti mišljenje. Na konstataciju da iz Evropske unije nije bilo reagovanja na postupanje španske policije, Dačić je rekao da će kada su njihovi interesi u pitanju naći načina da to opravdaju. Ministarstvo spoljnih i evropskih poslova Hrvatske saopštilo je da je uputilo oštar protest ambasadi Srbije u Zagrebu povodom otkrivanja spomenika ratnom heroju majoru Milanu Tepiću, na što je Dačić rekao da je to još jedan primjer ludila i antisrpske histerije. Oni koji su imali ulogu u raspadu Jugoslavije i koji su priznali jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova, možda su shvatili da su otvorili Pandorinu kutiju, koju će sada biti izuzetno teško zatvoriti. Ocijenio je predsjednik Komiteta za međunarodne odnose Savjeta Ruske federacije Konstantin Kosačev. Govoreći o slučaju Katalonije u kojoj je u nedjelju održan referendum o nezavisnosti, Kosačev je ukazao na nekoliko aspekata uz glavne zaključke koji će moći da se izvedu u budućnosti. Prije svega istakao je u pitanju je međunarodni aspekt. Oni koji su imali ulogu u raspadu Jugoslavije i koji su priznali Kosovo silom odvojeno povredom suvereniteta Srbije, možda su shvatili da su otvorili Pandorinu kutiju koju će sada biti izuzetno teško zatvoriti. Politička ekspeditivnost uništava princip i to je glavni zaključak, rekao je Kosačev i dodao da postoji i humanitarni aspekt. Istovremeno je prognozirao da će Katalonija ostati poslije referenduma dio Španije, ali uz širu autonomiju. Kosačev smatra da se glasanje na referendumu ne može ignorisati, a kao razlog za optimizam vidi to što su Madrid i Barcelona pokazali spremnost na dijalog. Zbog toga vjerujem da će scenarijo najvjerojatnije biti dugi pregovori nakon kojih će Barcelona ostati dio Španije, ali pod novim uslovima uz širu autonomiju, rekao je Kosačev. Ipak upozorio je da je taj scenarijo ostvariv ukoliko ni jedna strana ne izazove sukob, što smatra nije isključeno. Oko 300.000 ljudi izašlo je danas na ulice Barcelone kako bi protestovalo protiv policijskog nasilja tokom zabranjenog referenduma o nezavisnosti Katalonije, saopštila je gradska policija. Širom Katalonije blokirani su autoputevi i zatvorene škole. Napolje okupacione snage i ulice će uvijek biti naše. Uzvikivali su učesnici protesta koji su se okupili u centru katalonske prestonice u vrijeme kada je ta španska pokrajina stupila u generalni štrajk, a iznad njih nadlijetali su policijski helikopteri, javlja AFP. Istovremeno su širom Katalonije autoputevi blokirani, škole zatvorene, a rad velikim dijelom obustavljen zbog zajedničkog štrajka radnika i studenata, koji su izašli na ulice kako bi protestovali protiv policijske upotrebe sile tokom referenduma u nedjelju, kada je više stotina ljudi povrijeđeno, navodi Associated Press. I u Barceloni su zatvorene metro stanice, neke od glavnih saobraćajnica blokirane, a državni službenici su obustavili rad nakon što je više od 40 sindikata i udruženja pozvalo na generalni štrajk zbog kršenja prava i sloboda tokom policijske akcije u sprečavanju katalonskog referenduma. Te obustave rada koje su prvobitno najavljene kao generalni štrajk u cijeloj Kataloniji, ali su se od njih distancirali najveći sindikati, zahvatile su javni sektor, javni saobraćaj i osnovne službe, javlja Reuters. Metro stanice u Barceloni uobičajeno pune ljudi, danas su puste, zaštitne ograde blokiraju saobraćaj na Aveniji i Gran Via, jednoj od glavnih u gradu, dok je saobraćaj na 6 glavnih autoputeva u Kataloniji poremećen zbog protesta. Pijaca Bokerija u Barceloni je gotovo prazna, protestovali su i lučki radnici ispred regionalnog sjedišta vladajuće Španske narodne partije, dok vatrogasci planiraju da održe skup ispred regionalne kancelarije Ministarstva unutrašnjih poslova u Barceloni. Demonstracije su zakazane ispred škola koje su korišćene kao birališta na kojima je policija primijenila silu kako bi pokušala da spriječi da se održi glasanje na referendumu u nedjelju. Kako navodi Reuters, na drugim mjestima, međutim, odgovor na poziv na generalni štrajk bio je neravnomjeran, pošto su otvorene neke radnje, samoposluge i kafeji. Dvije najveće španske sindikalne centrale saopštile su da neće učestvovati u generalnom štrajku i pozvale na dijalog između katalonskih vlasti i centralne vlade, uz kritiku upućenu jednima zbog poziva na nezavisnost, a drugima zbog prekomjerne primjene policijske sile. Međutim, u mnogim službama koje su pod kontrolom katalonske vlade bilo je prekida rada. Javni saobraćaj je radio sa oko 40%, dok su lučki radnici i javni službenici zaustavili rad.
Ulazi u pojedine vladine kancelarije blokirani su grupama demonstranata, pa ispiše da su u ulici San Antoni postavljene barikade u vidu glasačkih kutija koje su postavili članovi odbora za odbranu referenduma Katalonske republikansko-ljevičarske stranke. Ovo su naše barikade, objavila je ta stranka na Twitteru. Evropski parlament održat će sutra specijalnu debatu o zabranjenom referendumu o nezavisnosti Katalonije, tokom kojeg je došlo do sukoba građana i policije, najavio je predsjednik Evropskog parlamenta Antonio Tajani. Teme debate će biti Ustav, vladavina prava i osnovna prava u Španiji. U svjetlu događaja u Kataloniji, saopštili su zvaničnici. Debata će dati Evropskom parlamentu šansu da bude glasnija od drugih institucija Evropske unije kada je riječ o krizi u Kataloniji, ali napominje da poslanici neće glasati ni o kakvoj rezoluciji poslije rasprave. Predsjednik Evropskog savjeta Donald Tusk pozvao je španskog premijera Mariana Rajoya da nađe načina da izbjegne eskalaciju situacije u Kataloniji i upotrebe sile poslije referenduma održanog u toj španskoj pokrajini. Evropska komisija saopštila je da prema španskom ustavu referendum u Kataloniji nije bio legalan, ističući da je to unutrašnje pitanje Španije, ali i da sada brzo treba preći sa sukoba na dijalog. Španska nacionalna policija je u nedjelju pendrecima i gumenim mecima pokušala da spriječi katalonske građane da glasaju na referendumu koji je Madrid zabranio, pri čemu je došlo do sukoba. Garancije vlade Srbije za puštanje na privremenu slobodu Ratka Mladića iz pritvora Haškog tribunala radi liječenja izdate su na zahtjev Mladićevih branilaca i porodice nakon što je Ministarstvo pravde pribavilo neophodna mišljenja. U Ministarstvu pravde preciziraju da je dopis sa garancijom države proslijeđen odbrani koja će ga dostaviti Haškom tribunalu. Mladić je u Haškom pritvoru od hapšenja 2011. godine, a prije toga je u bjekstvu bio gotovo 12 godina. Njemu je završeno suđenje i čeka se zakazivanje izricanja prvostepene presude. Premijer Duško Marković najavio je da će Demokratska partija socijalista uskoro izaći s predlogom u pravcu dijaloga. Marković je kazao da nije zdravo da je opozicija van parlamenta. Predsjednik vlade Crne Gore smatra i da je interes vlasti da se opozicija vrati u parlament i da se procesuiraju zahtjevi za nove izbore u bilo koje vrijeme. On je rekao da su prethodni parlamentarni izbori u Crnoj Gori priznati od strane nadležnih državnih organa. Opozicija je, kako je rekao, razočarana rezultatima izbora i krenuli su u bojkot i na taj način izazvali političku krizu. To jednostavno ne smije biti tolerisano, ne može to biti politička i pravna praksa. To znači da bilo koji politički subjekt nezadovoljan izborima može pribjeći bojkotu, a to znači da idemo u nove izbore i u beskonačnost, rekao je Marković. Premijer je rekao da niko nema prava da dezavuiše i ponižava institucije sistema. Zato nismo saglasni da se o ovom pitanju razgovara van parlamenta. Mi smo za to da se razgovara u parlamentu, da u parlamentu razgovaramo o preporukama OEBS-a. To ne znači da opozicija treba da prekine bojkot rada parlamenta, kazao je Marković. Ponovio je da je ucjena zahtjev opozicije da se prvo odredi datum izbora pa da se krene u razgovore. Na tom uslovu nema razgovora s opozicijom van parlamenta. DPS će ubrzo izaći s predlogom u pravcu dijaloga vezano za ispunjavanje preporuka OEBS-a. Nema ucjena, samo dijalog u okviru institucija. Ponuda po principu uzmi ili ostavi nije za DPS, rekao je Marković. Socijalistička narodna partija biće domaćin narednog sastanka građanske opozicije, ali datum još nije dogovoren, kazao je lider te stranke Vladimir Joković. On je istakao da će predstavnici SNP-a, Demokrata, SDP-a, URE i Demosa se sastajati po potrebi. Ne znamo ni okvirno kada će biti naredni sastanak. U komunikaciji smo i kada procijenimo da je potrebno, organizovat ćemo sastanak, a domaćin ću biti ja, kazao je Joković za pobjedu. Prema njegovim riječima nije dogovoreno koja tema će biti na dnevnom redu narednog sastanka građanske petorke. Opšta situacija u Crnoj Gori i izbori su nam u fokusu, ali nismo precizirali da li ćemo razgovarati i o predsjedničkim izborima, dodao je Joković. Lideri Demokratske Crne Gore Aleksa Bečić, Demosa Miodrag Lekić, SDP Ranko Krivokapić, SNP-a Vladimir Joković i URE Drita Nabazović sastali su se 28. oktobra i poručili da će nastaviti bojkot Skupštine do ispunjenja zahtjeva, novi izbori, uslovi i datum njihovog održavanja. Upravni odbor Univerziteta Crne Gore smijenio je rektora Radmilu Vojvodić. Ona je na konferenciji za medije poručila da će njena smjena dobiti i epilog pred nadležnim sudovima.
Za njenu smjenu glasalo je 12 od 15 članova upravnog odbora. Za vršioca dužnosti do izbora novog rektora izabran je doskorašnji dekan Pomorskog fakulteta Danilo Nikolić. Rektorka je smijenjena na inicijativu 5 članova upravnog odbora koji zastupaju interese vlade, Mubera Kurpejović, Vladan Joković, Nataša Pešić, Milanko Damjanović i Goran Jovetić. Vlada, kako je saopštio i premijer Duško Marković, smatra da rektorka nije poštovala njene odluke kada je u pitanju upis na Visoku medicinsku školu u Beranama. Rektorka se umeđu vremenu izjasnila na tu inicijativu zapitavši gdje je to obavezna da poštoje vladine odluke po cijenu i kada su one pogrešne. Ona tvrdi da je vlada atakovala na autonomiju Univerziteta Crne Gore. Sjednica upravnog odbora je zakazana nakon što jučerašnja sjednica Senata nije održana zbog nedostatka kvoruma. Većina članova Senata nije se pojavila, pa zakazana sjednica Senata nije ni održana, rektorka je zakazala novu, kako je navela u razumnom roku za petak 6. oktobar. Vojvodićeva je upravnom odboru dostavila i nezavisno pravno tumačenje advokata Nikole Martinovića kojim se obratila zahtjevom za tumačenje člana 55 statuta. Martinović je naveo, piše u dokumentu, da upravni odbor može da donese odluku o razrješenju rektora samo nakon stava Senata i da tu nema pravne dileme. Sa druge strane, predsjednik upravnog odbora Duško Bjelica saopštio je da to tijelo može odlučivati o smjeni i bez stava Senata. Doskorašnja rektorka Univerziteta Crne Gore Radmila Vojvodić je na konferenciji za medije poručila da će njena smjena dobiti i epilog pred nadležnim sudovima. Dakle, radi se o političkom nasilju vlade nad Univerzitetom Crne Gore kao institucijom, a preko upravnog odbora, komesarskog tijela, koji ne zaslužuje ni da nosi ime koje mu silom prilika pripada, kazala je Vojvodić. Poručila je kolegama, senatorima i studentima koji prije dva dana nisu došli na sjednicu Senata da je bilo ljudski, akademski, časno i etički da dođu i da kažu zašto su promijenili mišljenje u odnosu na jednoglasno koje je Senat imao tokom ljeta. Od senatora smo posredno ili neposredno dobili informaciju da su bili pod pritiskom ili zaplašeni kako bi oborili kvorum. Radi se o dirigovanim pritiscima, odgovorila je Vojvodićeva dodajući da su dirigenti komesari iz upravnog odbora. Danas je izvršena hiruška intervencija u Kliničkom centru Crne Gore nad Bratislavom Dikićem, optuženim od strane specijalnog državnog tužioca za pokušaj terorizma ili takozvanog državnog udara, kazao je Goran Petronijević, advokat optuženog generala Bratislava Dikića. Operaciju su izveli ljekari Kliničkog centra Crne Gore uz asistenciju ljekara sa VMA iz Beograda, a Dikić se osjeća dobro. Prema prvim informacijama, general Dikić se osjeća dobro, a onkološki nalazi materijala će pokazati da li postoje kancerogene promjene ili ne, dodao je on. Petronijević podsjeća da su inicijalni nalazi pokazali promjene sa velikim stepenom sumnje da se radi o recidivu karcinoma, zbog čega je general Dikić već operisan prije godinu i po dana. Neko je po nečijoj naredbi krio ove rezultate od suda i odbrane i na taj način doveo u ozbiljnu opasnost život generala Dikića, ističe advokat Petronijević. Podsjećamo da je ranije ukazivano na prikrivanje medicinske dokumentacije za Dikića, koju je odbrana prezentovala sudu prvog dana, iz koje se vidi da je kod njega nastupio recidiv bolesti. Sudit će se čovjeku koji je pod galopirajućim karcinomom, naglasio je advokat Goran Petronijević sredinom prošlog mjeseca. Dikić je prethodno zatražio da mu se ukaže zdravstvena pomoć u Srbiji na VMA, što je sudsko vijeće Suzane Mugoše odbilo, uputivši ga na liječenje u Podgorički kliničko-bolnički centar. Prošle srijede Dikić je iz sudnice Podgoričkog višeg suda poslat na hitno liječenje u klinički centar, ali je naknadno završio u ćeliji istražnog zatvora u Spužu. Dikić je duže vrijeme nakon hapšenja u protest optužbama tužilaštva štrajkovao glađu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će za dva mjeseca premijeri Bugarske, Grčke i Rumunije doći u Beograd i ocijenio da je to što će lideri tri zemlje članice Evropske unije doći za Srbiju veoma važno. Aleksandar Vučić je nakon sastanka sa premijerima te tri zemlje u Varni, Bojkovom Borisovim, Aleksisom Ciprasom i Mihajijem Tudeseom, rekao da to nije stvaranje neke nove višegradske grupe, ali jeste način da budemo jedinstveniji i snažniji. Vučić je rekao da je današnji sastanak u Varni bio veoma važan, da se razgovaralo o više tema koje su bitne za sve četiri zemlje i da će nastavak slijediti u Beogradu u decembru. Tema susreta četvorice lidera bilo je unapređenje saradnje u oblasti saobraćaja, infrastrukture i energetike,
kao ključnih za privlačenje investicije i ekonomski razvoj regiona. To će inače biti jedan od prioriteta bugarskog predsjedavanja Evropskoj uniji u prvoj polovini naredne godine. Predsjednik Grčke Prokopis Pavlopoulos, koji boravi u dvodnevnoj zvaničnoj posjeti Srbiji, govorio je o bilateralnim odnosima, situaciji u regionu i Evropi, Kosovu i Kataloniji, kao i o evrointegracijama Srbije koje Atina podržava. Ističe da je stav Grčke o Kosovu zauzet na osnovu međunarodnog prava i evropskih tekovina i da se zato neće promijeniti. U intervju za RTS predsjednik Grčke Prokopis Pavlopoulos rekao je da postoje dva razloga za učestalost susreta i razvoj grčko-srpskih odnosa. Prvo, saradnja zarad učvršćivanja bezbjednosti i stabilnosti i međunarodnog legitimiteta na Balkanu i drugo, pomoć Srbiji kako bi u što kraćem roku okončala proces integracija. Ističe da je stav Grčke o Kosovu zauzet na osnovu međunarodnog prava i evropskih tekovina i da se zato neće promijeniti. Jasno je da je za Grčku ovo nacionalni stav, stav koji podržava vlada, ja lično, političke partije i opozicija, zato što je taj stav evropski. Ne radimo to samo da bi podržali Srbiju, radimo jer je to pravilo kojeg treba da se držimo u ime Evrope. Vidite šta se desilo sa pod navodnicima referendumom u Kataloniji. Svi oni koji su požurili da priznaju Kosovo, šta imaju da kažu sada nakon dešavanja u Kataloniji? Moramo da budemo ozbiljni. Treba da razmislimo pre nego što donosimo odluke o posljedicama. Dakle, stav Grčke je stav koji je zauzet na osnovu međunarodnog prava i evropskih tekovina i zato je to stav koji se neće promijeniti dok je ponašanje Kosova takvo da pravi probleme i u pogledu međunarodnog prava i u pogledu evropskih tekovina. Smatramo kao Evropljani da Srbija u ovom trenutku ima sve kvalitete, sve pretpostavke kako bi nastavila proces evropske integracije. Nemojmo zaboraviti da je Srbija otvorila već 10 poglavlja, to je veoma važno i to ne mislimo samo mi Grci, zaključio je Pavlopoulos. Ministar odbrane Aleksandar Vulin izjavio je da će MIG-ovi 2 stigla juče kao i 4 koja će stići do petka biti predstavljeni 20. oktobra na dan oslobođenja Beograda. Sinoć je na aerodrom Batajnicu stigla prva grupa dugo očekivanih MIG-ova. Stigla su dva MIG-a 29, a do petka će stići i preostali. Naše vazduhoplovstvo se razvija kao i čitava naša armija. I u sljedećim koracima očekujemo da ćemo početi da dobijamo i vojno-tehničku pomoć iz oblasti kopnene vojske i da ćemo na taj način nastaviti da jačamo svoju zemlju. U toku su intenzivne pripreme za 20. oktobar, gdje ćemo predstaviti ne samo MIG-ove koje dobijamo iz vojno-tehničke pomoći, već gdje ćemo predstaviti i projekat 1500, gdje ćemo pokazati kako izgleda najmodernije i najbolje opremljeni vojnik, kako izgleda vojska Srbije, koju stvaramo, Vojska Srbije, kako želimo. Još jednom pozivam sve građane tog 20. oktobra budu sa nama, 20. oktobra dođu na aerodrom Batajnicu da podele ponos i radost što je Vojska Srbije sve bolja i sve jača. Na Batajnički aerodrom danas su u popodnevnim časovima stigla još dva MIG-a 29, potvrđeno je u Ministarstvu odbrane. Direktor vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju pozvao je građane Srbije na Kosovo i Metohiji da na lokalnim izborima 22. oktobra podrže kandidate Srpske liste. Jer će na taj način glasati protiv raskidanja veza Srba u pokrajini sa državom Srbijom i protiv osporavanja prava našeg naroda u pokrajini na sopstveni nacionalni interes. Pregovori sa Londonom o izlasku Velike Britanije iz Evropske unije nisu doveli do dovoljnog napretka oko ključnih pitanja Brexita, ocijenio je u rezoluciji Evropski parlament, pa se ne može preći na dalje korake. Europoslanici okupljeni u Strasburu u rezoluciji usvojenoj ogromnom većinom pozvali su države članice Evropske unije da odgode procjenjivanje. Da li je ostvaren dovoljan napredak da bi se prešlo na drugu fazu pregovora koje je trebalo da urade na predstojećem samitu 19. i 20. oktobra u Briselu? U rezoluciji se navodi da još nije načinjen dovoljan napredak kada su u pitanju građanska prava, odnosi s Irskom i finansijske obaveze, da bi bilo moguće da pregovori pređu na pitanja budućih trgovinskih i bezbjednosnih odnosa, kako traži Velika Britanija. Sljedeća runda pregovora o Brexitu zakazana je za iduću nedjelju i europoslanici navode da osim ako ne bude velikog prodora, evropski lideri na samitu treba da odgode proširenje pregovora na nove teme. Posmatrači ocjenjuju da je malo vjerovatno da će doći do takvog prodora.
Rezolucija je usvojena sa 577 glasova za, 92 protiv i 29 uzdržanih, obraćajući se na plenarnoj sjednici u Strasburu. I predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker je danas ponovio svoj stav da još nije ostvaren dovoljan napredak. Administracija američkog predsjednika Donalda Trumpa u ovom trenutku neće razgovarati sa Sjevernom Korejom, osim o oslobađanju građana Sjedinjenih Američkih Država koji su tamo zatvoreni, saopštila je Bijela kuća. Osim razgovora o uhapšenim Amerikancima sa Sjevernom Korejom, neće biti drugih razgovora u ovom trenutku. Američki predsjednik Donald Trump izjavio je da je državnom sekretaru Rexu Tillersonu rekao da ne treba da gubi vrijeme pokušavajući da pregovara sa sjevernokorejskim liderom Kim Jong-unom, koga naziva mali raketaš. Trump je to naveo dan nakon što je Tillerson objavio da Sjedinjene Američke Države direktno komuniciraju sa Sjevernom Korejom o nuklearnim i raketnim programima te zemlje, ali da Pjongjang ne pokazuje interesovanje za dijalog. Broj žrtava napada u Las Vegasu povećan je na 59. 527 ljudi je ranjeno, saopštio je šerif lokalne policije Joseph Lombardo. Američki predsjednik Donald Trump je minutom ćutanja odao poštu žrtvama. Bijela kuća saopštava da je preuranjeno razgovarati o politici o kontroli oružja. Joseph Lombardo je rekao da su istražitelji pronašli 18 komada vatrenog oružja, eksploziva i nekoliko hiljada metaka u domu osumnjičenog Stevena Craiga Pedoka u Nevadi. Napad se dogodio u nedjelju uveče na festivalu country muzike, a u hotelskoj sobi na 32. spratu, odakle je napadač pucao, pronađeno je oko 10 komada oružja. Pedok je izvršio samoubistvo prije upada policije. Policija tvrdi da počinilac ovog stravičnog zločina, penzioner Steven Pedok, nema policijski dosije, dok je u isto vrijeme odgovornost za masakr preuzela takozvana Islamska država, javile su agencije. Američki zvaničnici, međutim, kažu da nema dokaza da je Pedok bio povezan sa islamističkim teroristima koji su preko svojih medija objavili da je on prihvatio islam prije nekoliko mjeseci. Najmanje 16 osoba poginulo je u dvostrukom samoubilačkom napadu izvedenom kod policijske stanice u južnom dijelu sirijske prestolnice Damaska, javili su sirijski državni mediji kao i Sirijska observatorija za ljudska prava. Dvojica bombaša samoubica raznijela su se kod policijske stanice u južnom distriktu sirijske prestonice Midanu, što je izazvalo pogibiju većeg broja civila i policajaca, saopštilo je Sirijsko ministarstvo unutrašnjih poslova. Sirijska observatorija za ljudska prava saopštila je da je u napadu poginulo 16 ljudi, među kojima 8 policajaca. Observatorija je navela da je tokom napada detonirani automobil bomba, što državni sirijski mediji ne pominju. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, ponegdje je moguća i slaba kiša kratkotrajno, uglavnom u zapadnim i sjevernim predjelima. Jutarnja temperatura od 5 do 16, najviša dnevna od 12 do 23 stepena. Podgorica, promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, uglavnom suvo, jutarnja temperatura oko 13, najviša dnevna do 22 stepena. Poštovani gledalci, vi ste pratili novosti Srpske radio televizije. Detaljnije se možete informisati na sajtu srpskenovine.cg.com. Laku noć!